Meni je izuzetno velika čast i zadovoljstvo da sam predsednik Opštinskog fudbalskog saveza u godini velikog jubileja, jubileja od 60 godina Kupa grada Pirota, jedan od retkih jubileja koji se na ovakav način održava i obeležava se, dakle, i u fudbalskoj Srbiji, ali i u ovom delu Evrope, sigurno jedno od retkih takmičenja koje je poslednjih godina izaziva veliku pažnju, a posebno ove godine je veliku pažnju medija i samih učesnika, veliko interesovanje na društvenim mrežama za finalnu utakmicu i očekujem da u nedelju 17 časova zaista kupine gradskog stadiona u Pirotu budu ispunjene, jer ovaj jubilej i Kup grada Pirota i sam grad Piroto i zaslužuje. Da se podsjetimo, dakle, ova tradicija počela je 1956. 7. godine kada je List Sloboda doneo odluku da pokrene jedno takmičenje po ugledu na slično takmičenje ondašnje Jugoslavije i sve do 1987. on je nosio naziv Kup oslobođenja Pirota. Kasnije, od 1987. godine, rukovođenje takmičenjem preuzima Opštinski fudbalski savez, a od 2000. godine do danas on nosi naziv Kup grada Pirota. Tri ekipe su najviše, dakle, osvajale ovaj Kup grada, 9 puta je to učinio fudbalski klub Jedinstvo Pirot, a po 8 puta fudbalski klub Gnjilan i fudbalski klub Napredak. Mi ćemo, pored ovih plaketa, doneta je, dakle, odluka da se pored ovih plaketa svima, dakle, koji su ove godine učestvovali u fudbalskim klubovima, ali i svima pojedincima, institucijama zaslužnim za očuvanje, dakle, i promociju tradicije Kupa grada Pirota, zahvalimo na jedan prigodan način. Takođe, tri ekipe koje su najviše, dakle, osvajale Kup grada Pirota, dakle, ukupno njih 15 puta su, dakle, osvojili Kup grada, Jedinstvo, Gnjilan i Napredak iz Izvora dobit će statuete, a naravno prva i druga ekipa, odnosno ekipa učesnice finala, dobit će medalje i pehar je jedan u trajno vlasništvo i pehar koji se dakle, menja dakle, svake godine. Kažem još jednom, zahvaljujem se svim fudbalskim klubovima koji su se odazvali dakle, ove godine na učešću u ovogodišnjem kupu, zahvaljujem se Skupštini grada Pirota koja je pokrovitelj takođe javnim preduzećima i na finansijskoj pomoći i podršci svih ovih godina i naravno gradonačelniku koji od 13 godina istrajava, dakle, ne vezano samo za Kup grada Pirota, nego i za sve fudbalske klubove. Zaista, kao što je rekao predsednik Panajotović, da nije podrška lokalne samouprave, nažalost, većina klubova bi bilo u ozbiljnim, dakle, finansijskim problemima i organizacionim. Stanje fudbala u Srbiji nije, dakle, na zavidnom nivou i mi ćemo se truditi zaista u ovom mandatu, ali iz godine u godini da popravljamo, dakle, stanje u pirotskom fudbalu i da stalno napređujemo. Evo jedan, još jedan podatak da znate, dakle, sledeće godine opštinska liga će brojati još 3 nova člana. To je fudbalski klub Senjak, fudbalski klub Nišavac i fudbalski klub iz Bele Palanke, novi fudbalski klub. Rajko Mitić. Rajko Mitić, tako je. Tako da i opštinska liga će biti takođe veoma interesantna kao i okružna liga. I kažem još jednom, posao svih nas ovde, da smo mi samo prvi među svima nama jednakima, jeste da radimo na dobrobit pirotskog fudbala.